Ove godine Tuzla obilježava sjećanje na genocid u Srebrenici nizom događaja kroz 10-dnevni program koji okuplja različite institucije, ustanove, udruženja i neformalne grupe građana. Program je otvoren izložbom u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona pod nazivom Mrtvare, koji je rezultat saradnje Memorijalnog centra Srebrenica Potočar i poznatog bosansko-hercegovačkog fotografa Armina Durguta. Izložba prikazuje obuću pronađenu na trasi puta kojom se kretala kolona Marša smrti u julu 1995. godine, kao i u skloništima gdje su se preživjeli Srebreničani skrivali nakon pada enklave. Zašto je naslov izložbe Mrtvare? To su cipele koje se koriste prilikom sahrane osoba i one obuku ih. Međutim, kad sam bio u Italiji neke godine, vidio sam te cipele, to je dole kartonski džon, one su lijepo namazane, sjaje se, uređene i tako dalje. I onda je to neka humanitarna organizacija donijela u Srebrenicu, što ja kažem, možda je to bio i njihov neki predznak da su znali da će trebati cipele za sahrane i tako dalje i tako dalje. I kad su Srebreničani krenuli na onaj poznati marš smrti, normalno da ta cipela nije mogla da izdrži puno. To se išlo kroz šume, išlo se kroz kamenjare i ostalo sve, pa su onda oni ostavljali te cipele usput i onda su poslije, jel, kako sad radi ovaj memorijalni centar u Potočarima, oni su to skupili i napravili su jednu predivnu izložbu. Od 2019. godine tim Memorijalnog centra Srebrenica prikuplja predmete koji su pripadali žrtvama genocida, među kojima su cipele najčešće pronađeni predmeti. Posebno mjesto zauzima obuća koja je dolazila u Srebrenicu putem konvoja humanitarne pomoći, a dobila je naziv po priči da su se na zapadu ljudi sahranjivali u toj obući. Ovaj naziv Mrtvare postao je opće poznat među preživjelima opsade Srebrenice. Ovo večerašnja izložba jeste prvi događaj u nizu koji će se dešavati u ovim danima i sretni smo da je to izložba koju nam je ustupio Memorijalni centar Srebrenica i mi kao Bosanski kulturni centar ponudili smo saradnju i evo ova izložba je plod naše saradnje. Željeli smo da dani sjećanja na genocid u Srebrenici budu masovniji, da budu institucije koje egzistiraju ovdje na Tuzlanskom kantonu, da one budu zajednički da organizujemo. I naravno želja nam je da širimo i van Tuzle. Vjerovatno će to u nekim narednim godinama biti na čitavom kantonu, ali evo ove godine je zajednički projekat sa više institucija u Tuzli. Manifestaciju zajednički organizuju javna ustanova Bosanski kulturni centar TK, Međlis islamske zajednice Tuzla, Institut za društvena i religijska istraživanja Tuzla, javna ustanova Specijalna biblioteka Behram Beg, Udruženje građana Prosvjetitelj i neformalna grupa građana 8372 za Srebrenicu uz pomoć Muftijstva Tuzlanskog grada Tuzle i vlade Tuzlanskog kantona.